o tome ko ulazi večeras u popularni reality program Zadruga nema osobe koja nije se zapitala ko bi to mogao da bude. Mnogi su mislili da će biti Miljana Kulić ili Maja Marinković, međutim, na iznenađenje milionskog auditorijuma, prema pisanju Republika, to bi mogao da bude Nenad Aleksić Ša. On ulazi u petu sezonu realitija, a njegovoj bivšoj djevojci Tari Simo sigurno neće biti dobro kada ga bude vidjela na vratima Bijele kuće i ko zna kakvu priču Ša je pripremio za ovaj put. Mnoge stvari će možda i otkriti koje su se događale, možda mu se budu dogodile i nove ljubavi, nikada se ne zna. U prošloj sezoni svi znamo šta je bilo i nećemo sad o njoj ovdje pričati, a šta nas to očekuje u ovoj sezoni ukoliko Nenad Aleksić Ša i uđe u Zadrugu, to ćemo saznati. Večeras će biti, kako se i pisalo po portalima, vanredno ubacivanje u popularni reality program Zadruga. Šuška se da bi to mogao da bude Nenad Aleksić Ša, a da li će neko još da uđe pored njega, ostaje nam da saznamo.